Za održavanje i saniranje deponije Duboki potok u Druglićima 5 miliona dinara opredeljeno firmi Rovčanin Inženjering. Forum Žena Prijepolja i televizija Forum uz pomoć prijatelja akcije i ove godine organizuju fotokonkurs za cvetne oaze Prijepolja, Nove Varoši i Priboja. Prijave se šalju do 30. juna. Brojnim manifestacijama koje nas očekuju tokom letnjih mjeseci, turistička organizacija Prijepolje nastavlja promociju turističkih potencijala našeg kraja. Osnovna škola Milosav Stiković ove godine najbolje rezultate postigla na takmičenjima iz fizičkog i engleskog. Dajana Bezarević treća na republičkom takmičenju u atletici, a Ajša Mehonić druga na okružnom takmičenju iz engleskog. U četvrtak pretežno sunčano, sa maksimalnom temperaturom oko 23 stepena. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Daliborka Malešić. Javno-komunalno preduzeće LIM je donelo odluku o dodeli ugovora preduzeću Rovčanin Inženjering Prijepolje za izvođenje radova na održavanju i saniranju deponije Duboki potok u Druglićima. Posao vredan skoro 5 miliona dinara trebalo bi da bude završen u roku od 20 dana. Pribojska deponija je jedina lokacija na kojoj se već godinama odlaže komunalni otpad iz opština Priboj i Nova Varoš, a od novembra prošle godine, nakon zatvaranja nesanitarne deponije Stanjevine i iz opštine Prijepolje. Deponovanje otpada na ovu lokaciju uslovilo je i nove obaveze za komunalno preduzeće, ali i opštinu Prijepolje. Napravljen je trojni ugovor između tri komunalna preduzeća, između opštine Nova Varoš, Priboj i Prijepolje, o zajedničkom održavanju. A opštinska uprava je preuzela na sebe deo ugovora o proširenju postojeće deponije Druglić i odvojila sredstva. Raspisana je javna nabavka na kojoj se javilo četiri preduzeća, četiri firme. Izabran je najpovoljniji izvođač radova i on je uveden u posao 11. juna, odnosno u petak. Ima rok 20 kalendarskih dana da završi taj posao. Posao je ucevljenje postojećeg potoka koji se nalazi ispod tela deponije, postavljanje brane, odnosno ustave na ustima cijevi i proširenje terena, postojećeg terena, kako bi se što više moglo odlagati komunalnog otpada. Osim prijepoljske firme, u postupku javne nabavke su učestvovale i firme Radmont iz Bajne Bašte, Stabil Pro iz Užica i autoprevoznik KS iz Priboja. Dnevno 15 pa i više kamiona javnog komunalnog preduzeća LIM odveze otpad u Drugliće, za čije je održavanje do kraja juna nadležno prijepoljsko komunalno preduzeće. Nakon šestomesečne nadležnosti javnog komunalnog preduzeća LIM, to će biti obaveza komunalnih preduzeća iz Nove Varoši i Priboja u trajanju od po 3 mjeseca. Od ukupno 5 osoba u Zlatiborskom okrugu kod kojih je potvrđeno prisustvo koronavirusa u prethodna 24 sata, jedna je iz Prijepolja. Podaci su Zavoda za javno zdravlje Užice. COVID-19 je potvrđen kod 2 osobe u Užicu, 2 u Novoj Varoši i 1 u Prijepolju. Pozitivan nalaz od početka epidemije u Prijepolju su dobile 2922 osobe, a ukupno u Zlatiborskom okrugu 28747. U COVID-ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja tokom prethodnog dana obavljeno je 26 pregleda, 12 prvih i 14 kontrolnih. U izolacionom odeljenju opšte bolnice u Prijepolju su 2 osobe, od kojih jedna sa pozitivnim testom, dok je u bolnicama Zdravstvenog centra Užice hospitalizovano 48 pacijenata, od čega je 33 COVID pozitivno. 13. godinu za redom Forum Žena Prijepolja i televizija Forum uz pomoć prijatelja akcije organizuju izbor najlepših cvetnih oaza Prijepolja, Nove Varoši i Priboja. Prijava za akciju kreće danas i trajaće do 30. juna. Svi ljubitelji cveća na fotokonkurs za cvetne oaze Prijepolja, Nove Varoši i Priboja mogu se prijaviti do 30. juna u ponoć, tako što će na e-mail adresu cvetneoaze@gmail.com poslati 10 fotografija svoje bašte ili balkona sa podacima ime, prezime, adresa, broj telefona i kratak tekst o svojoj cvetnoj oazi. Fotografije treba da budu u razmeri 16:9, odnosno fotografisane horizontalno najmanje rezolucije 800 x 600 piksela.
Po završetku roka za prijave na fotokonkurs počeće glasanje na Facebook stranici za cvetne oaze Prijepolja, Nove Varoši i Priboja, gdje će svi ljubitelji cvijeća moći neposredno da glasaju za najlepšu baštu ili balkon ovogodišnje akcije. Jedan lajk brojaće se kao jedan glas. Stoga aparate ili mobilne telefone u ruke, fotografišite svoje cvetne oaze i pošaljite ih na e-mail adresu cvetneoaze@gmail.com. Turistička organizacija Srbije letnju promotivnu kampanju sprovodi pod sloganom Ja biram Srbiju. Deo ove kampanje je i turistička organizacija Prijepolje, koja nakon popuštanja mera i mogućnosti okupljanja većeg broja ljudi nastavlja sa pripremom planiranih manifestacija koje će biti održane tokom letnjih mjeseci, a sve u cilju promocije turističkih potencijala opštine Prijepolje. Početkom sljedećeg mjeseca, tačnije od 3. do 10. jula, u sklopu obeležavanja Dana opštine, turistička organizacija Prijepolje će biti organizator tri manifestacije. Prva na programu je Chicker Mountain Bike Marathon, višednevna biciklistička rekreativna tura koja po tradiciji kreće iz Kraljeva i po prvi put ove godine se završava u Prijepolju. Veoma nam je to bitno i posebno nam je drago jer svi učesnici, a do sada ima prijavljeno oko 50 učesnika, će boraviti kod nas dva dana, tako da smo i za njih organizovali prigodan program gdje će oni posjetiti naše kulturno-istorijske spomenike, prirodne resurse i imati naravno vremena za individualni boravak u našoj opštini. U sklopu programa također imamo i tradicionalni memorialni streetball turnir za Saja i Ivanu, sportska manifestacija i također imamo sajam domaćih proizvoda gdje smo u saradnji sa udruženjem Vedrina Pol kao i drugim predstavnicima domaćih radinosti organizovali promociju njihovih proizvoda. Od jula do septembra očekuju nas tradicionalne manifestacije, Kosačka moba u Kamenoj gori, jedovnički ultramaraton, međunarodni kup u sportskom ribolovu, Bajramska akademija, skokovi u vodu na Petrovcu. Vrata turističke organizacije otvorena su i za sve nove ideje i predloge. Akcenat glavni turistička organizacija ove godine stavlja upravo na tome da negdje pored ovih naših ustaljenih manifestacija, gdje su neke postali brend naše opštine, mi obogatimo našu turističku ponudu i učinimo što raznovrsnijom. Tako da smo imali sastanak sa predstavnicima nekih udruženja, sportskih klubova, kao i predstavnicima seoskog domaćinstva i domaćih radinosti, gdje oni imaju ideje o sprovođenju nove manifestacije koja će imati bogat sadržaj i mi ćemo im dati apsolutnu podršku. Oni imaju ideju da povežu Kamenu goru i Jabuku, dovedu planinare tu i da naprave bogat sadržaj u vidu korišćenja tih prirodnih resursa. Poseban akcenat ove godine stavljen je i na adekvatnu turističku promociju opštine Prijepolje i van granica Srbije. Posle sastanka održanog sa predstavnicima turističke organizacije iz Vrnjačke banje, turistička organizacija Prijepolje posjetila opštinu Stari grad u Sarajevu, najatraktivnija destinacija kantona Sarajevo, gdje smo razgovarali sa njihovim načelnikom i dogovorili saradnju buduću za bilo kakav vid saradnje u smislu projekata, ali prvenstveno za prekograničnu promociju. I u tom duhu mi našu letnju kampanju nastavljamo iz turističke organizacije Prijepolje pod sloganom Iz Prijepolja s ljubavlju, gdje ćemo imati ciljne grupe opštine i gradove gdje ćemo prezentovati našu turističku ponudu. S obzirom da je turizam jedna od razvojnih šansi opštine Prijepolje, svaki vid promocije je dobrodošao, kaže vršiteljka dužnosti direktorke turističke organizacije Prijepolje, a pomenute letnje manifestacije su upravo jedan od načina da što veći broj turista dođe i uživa u prirodnim lepotama naše kraja. Uprkos odlaganjima usled epidemije, đaci osnovne škole Milosav Stiković postigli su zavidne rezultate na svim nivoima takmičenja iz fizičkog vaspitanja, a najuspešnija je bila Dajana Bezarević, koja je na republičkom takmičenju osvojila bronzanu medalju. Pored uspeha iz fizičkog, učenica 8. razreda Aisha Mehonić osvojila je drugo mesto na okružnom takmičenju iz engleskog jezika. Učenica 8. razreda Aisha Mehonić je ljubav prema jezicima otkrila još u najranijem detinjstvu, a u učenju joj je pomoglo gledanje filmova i serija. Ove godine odlučila je da svoje znanje proveri i na takmičenju, gde je ostvarila zavidan uspeh. Na školskom takmičenju sam bila prva, a na opštinskom sam također bila prva, dok sam na okružnom dobila drugo mesto. Dobila sam diplomu za to i zadovoljna sam kako sam prošla, ali se nadam da ću u budućnosti još bolje da uradim taj test.
Mislim da je i samo dolaženje na takmičenje, na republičko takmičenje, veliki uspjeh. Moja nastavnica je Nermina Veljović, ona me je spremala za takmičenje tako što mi je slala knjige, imala sam knjige gramatike koje sam proučavala i također mi je slala testove koje je odštampala od prethodnih godina kako bi se dovoljno spremila za okružni deo takmičenja i za republički. Ja sam sve te testove prošla i ona mi je davala motivaciju da ću dobro da uradim. Kada je u pitanju fizičko vaspitanje, đaci osnovne škole Milosav Stiković u Kolovratu i Ratajskoj zabeležili su uspehe na takmičenjima iz atletike, odbojke, košarke i futsala. Imali smo na opštinskom 6 prvih mjesta, imali smo na okružnom 6 prvih mjesta i na međuokružnom 4 prva mjesta, gdje smo automatski imali 4 takmičara koji su išli stekli su uslov da učestvuju na republičkom takmičenju. Gdje smo i tamo imali zapažen uspjeh, među njima 4. razred, Dajana Bezarević je bila 3. mjesto, što je veliki uspjeh. Sara Baković je bila 5. mjesto, Marko Bezarević kuglu 8. razred, on je bio 4. mjesto, za par santimetara mu je izmaklo 3. mjesto i imali smo Draganu Petrić koja je bacala kuglu do 6. razreda i ona je bila 8. mjesto. Takmičila sam se u atletici, disciplina trčanje na 60 metara, na opštinskom sam bila prvo mjesto, na okružnom sam bila isto prvo, na međuokružnom sam bila isto prvo, a na republičku sam bila 3. mjesto. Imala sam tešku konkurenciju, imalo nas je 15. Moja disciplina je na 100 metara, na opštinskom takmičenju sam bila prvo mjesto, na okružnom drugo, na okružnom prvo, na međuokružnom prvo i dobila sam plasman na republičko, na kom sam bila 5. mjesto. Malo sam bila tužna što nisam bila u prva tri, ali sam rekla sebi da ću nastaviti da treniram da bi ostvarila što bolje rezultate. Nastavnik fizičkog Nermin Hasanagić je istakao da je uspjeh njegovih đaka još i veći kada se ima u vidu činjenica da izdvojenom odjeljenju u Ratajskoj nedostaje fizkulturna sala za ekipne sportove, da nema dovoljno terena ni staza, a da je između različitih nivoa takmičenja bilo samo nekoliko dana pauze. Ipak, naglašava da je ljubav prema sportu i takmičarski duh nadvladao sve nedostatke, o čemu svedoče i postignuti rezultati. Iz javnog komunalnog preduzeća Lim obaveštavaju korisnika gradskog vodovoda u ulici Ive Lole Ribara i to potez od trafostanice do kraja ulice, uključujući i osnovnu školu Sveti Sava, da će ostati bez vode u četvrtak, 17. juna, u vremenu od 9 do 15 časova, zbog radova na vodovodnoj mreži. Također podsjećaju korisnike da 2 sata nakon dobijanja vodu ne koriste za piće. Vikend akcija u S-Commerce marketima. Frikom Quattro sladoled čokolada 1650 ml 399. MG Mivela blago gazirana prirodna mineralna voda 1,5 litra 55. Mendela štrudle smokva 240 grama 85. Pretežno sunčano sa maksimalnom temperaturom oko 23 stepena prognoza je za četvrtak. Slično vreme i narednih dana uz postepeni porast dnevnih temperatura. Veću oblačnost meteorolozi najavljuju za subotu popodne i nedelju kada postoje i uslovi za padavine. Od početka sljedeće sedmice sunčano sa temperaturama iznad 30. podeljka. U nastavku sledi podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Za održavanje i saniranje deponije Duboki potok u Druglićima 5 miliona dinara opredeljeno firmi Rovčanin Engineering. Forum Žena Prijepolja i televizija Forum uz pomoć prijatelja akcije i ove godine organizuju fotokonkurs za cvetne oaze Prijepolja, Nove Varoši i Priboja. Prijave se šalju do 30. juna. Brojnim manifestacijama koje nas očekuju tokom letnjih mjeseci, turistička organizacija Prijepolje nastavlja promociju turističkih potencijala našeg kraja. Osnovna škola Milosav Stiković ove godine najbolje rezultate postigla na takmičenjima iz fizičkog i engleskog. Dajana Bezarević 3. na republičkom takmičenju u atletici, a Ajša Mehonić 2. na okružnom takmičenju iz engleskog.
U četvrtak pretežno sunčano, sa maksimalnom temperaturom oko 23 stepena. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno.